se možeš na jedan dan zamijeniti za tijelo s bilo kojom osobom na svijetu, koga bi odabrao? U igri sam cijelo vrijeme, bi mogao biti u programu, mogao bi gdje god doći cijelo vrijeme. Do jutra i večera i 3 dana poslije. Istodobno ti na mail stižu ponude za suradnju od Action Bronsona i Lil Wayna. Jednu moraš odbiti. Koju biraš? Action Bronsona odbijam, radimo s Lil Wayne. Koju magičnu moć bi volio imati? Imam ih već par, ali ona koju nemam, a volio bi je imati možda... A to su sve neke ego igrice, znaš, ono sve bi ih htio, moraš skupiti sve, ne možeš tako. A prolazio bi realno kroz zidove i tako, ono bio bi kao u prostoru i van njega, tak nekako bi dobro. Da postaneš gospodar svemira na jedan dan, što bi prvo napravio? Pa ubio bi se, ali vjerojatno se ne bi mogao ubiti, tako da bi prso, ono, isto ko taj Big Bang kak je nastao, ono. Da, možda je tak i nastao Big Bang, samo ubojica, Bog i ono, prso. Vjerojatno bi prso. Isto kao i radim tu na zemlji, ne, prsava. U mračnoj si uličici i netko ti se prišuljao iza leđa. Koga ne bi volio vidjeti kada se okreneš? Michaela Myersa, Freddya Krugera ili vješticu iz Blaira? Freddy Kruegerom bi začilo, ono, ali Blair Witcha ne bi ga mogao podnijeti, ono. Teško bi mi to sjelo, ono, ne bi mogao to. Kojeg pjevača ili pjevačicu bi volio na pozornici gađati rajčicama? Tipa Iggy Popa, ono, da ga mogu vratiti u mlađim danima, njega bi baš izgađao, onak, fest, ono. Peanut butter bi mu namazao opet po faci, drugi put i ga izgađao bi ga baš brutalno. Postoji li neki instrument ili određeni zvuk koji ne podnosiš? Škripanje noktima, onak, to je onak, dosta ljudi to ne voli, ali to mi baš ono, iritira me, nije čak da ne baš ono, nekog se ono, baš ono,